بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، فعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je njemu slava i hvala onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu Allahu subhanahu wa ta'ala dolikuje. Neka je salavat i salam na njegova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga slijede dosljedno do sudnjega dana. Allahu dželle vala na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam on podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodat, milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život popraviti, a doista je Allah dželle vala sveznajući, svemogući i mudri. Uz Allahovu dozvolu na ovim našim predavanjima, u ovom našem i na ovom našem druženju, govorit ćemo o putevima i razlozima koji vode do dženneta. Koji vode do dženneta, kuće spasa koju je Allah dželle vala pripremio za svoje bogobojazne robove. Kuće koju svi priželjkujemo i kojoj se svi nadamo od Allaha dželle vala. Ako pitaš za njen pod je od šafrana. Ako pitaš za njen šljunak, šljunak u džennetu, ono je od biserja i drago kamenje. Ako pitaš za zidove dženneta, zidovi dženneta sazidani su od cigla, jedna cigla od zlata, druga cigla od srebra. Ako pitaš za krov dženneta, pa krov je arš milostivog, arš Allaha dželle vaala. Stabla u džennetu su od zlata i srebra. Poznati su vam hadisi u kojima se spominje hladovina. Samo jednog stabla u džennetu iznosi koliko je potrebno brzom konjaniku da proputuje, da putuje 100 godina. Allahu ekber. 100 godina. Ej, zamisli se. Koliko živiš? 30, 40, 50 godina. Koliko je to vremena? Pola. Od onoga samo da se pređe pola hladovine. Listovi tih stabala su od zlata. Iako su od zlata, mekši su od svile. Mekši su od svile. Plodovi slađi su od meda. Džennetske rijeke, kako nam Allah subhanahu wa ta'ala govori u Kur'anu Kerimu, su od neustajale vode, od tekuće vode, od mlijeka koje ne mijenja svoj ukus, od vina od kojeg glava ne boli i od procijeđenog meda, nemaju svojih korita, već teku po džennetu. Gdje god hoćeš, skreneš je sebi. Džennetske rijeke. Džennetlije ulazit će u džennet u liku mladića, dakle o mladinci, muškarci i žene. Imaće 33 godine. U dobi od 33 godine. Imaće nakit od zlata i srebra. Odjeća od svile. Nakon što su se na dunjaluku su stegnuli svile i zlata. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, kada bi se pojavio samo jedan od stanovnika dženneta sa svojim nakitom, sjaj njegovog nakita nadvladao bi sunčev sjaj. Nadvladao bi sunčev sjaj. Džennetske žene, hurije, samo veo s njenog lica, veo,
s njenog lica bolji je od dunjaluka i svega što je na njemu. Bolji je od dunjaluka i svega što je na njemu. Također i ona kada bi se samo malo nadvirila na dunjaluk, njena ljepota i njen miris nadvladao bi svaku dunjalučku ljepotu i svaki dunjalučki miris. U džennetu ima 100 stepeni. Između svakog stepena je koliko između nebesa i zemlje. Ono što će dobiti zadnji koji uđe u džennet. Kako se prenosi u hadisu Mughirata ibn Šube, radijallahu ta'ala, u sahihu kod imama Muslima, ono što će dobiti zadnji kada uđe u džennet, odnosno kada izađe iz džehennema i bude pred vratima dženneta i kaže mu se uđi u džennet, nakon, poznat vam je hadis, nakon što bude tražio prije svega da se izvede iz džehennema, iz vatre, pa mu se Allah smiluje, ukaže mu milost i možeš zamisliti koja je to radost. Iz vječne patnje u vječno uživanje. Bio je osuđen na vječnu patnju. Nakon toga Allah subhanahu wa ta'ala mu se smilovao. Izveo ga iz dženneta. Kao što također stoji u drugom hadisu kod imama Muslima. Da će Allah subhanahu wa ta'ala, koja je Allahova milost. Da će Allah subhanahu wa ta'ala u toku suđenja, dakle sudi se ljudima i ljudi ulaze u džehennem. Ulaze u džennet, ulaze u džehennem. U toku suđenja će pozvati četvericu iz džehennema. Koji su dakle već ušli u džehennem i sprženi, ugljenisani. Pa će doći. Nakon toga Allah subhanahu wa ta'ala ponovo će im reći da se vrati u džehennem. I kada budu odlazili, zadnji, četvrti će se okrenuti prema Allahu subhanahu wa ta'ala i reći gospodaru, mislio sam da me nećeš vratiti u džehennem. Kada si nas izveo, ponadali smo se da više nećemo biti vraćeni. Da je izlaz, da je spas. Četvrti, zadnji će se okrenuti i reći gospodaru, mislio sam da me nećeš vratiti više u vatru. Pa će Allah subhanahu wa ta'ala reći, dobro, neću te vratiti. Pa će ga premjestiti u džennet. Zadnji koji će ući u džennet, kada mu bude rečeno uđi u džennet, pa uđe kroz džennetska vrata i vidi sva mjesta popunjena. Sva mjesta. A došlo je u hadisu, samo koliko zauzima bić jednog od vas u džennetu bolje od dunjaluka i svega što je na njemu. Kada uđe, reće gospodaru, svi zauzeli svoja mjesta. Kuda da uđem? Gdje je moj plac, par plac? Gdje ću se parkirat? Pa kaže, robe, jesi li zadovoljan da ti pripadne koliko je imao jedan od dunjalučkih vladara? Da ti toliko pripadne. Pa kaže, zadovoljan sam gospodar. Pa će Allah dželevala reći, pripada ti toliko, i još toliko, i još toliko, i još toliko, i još toliko. Pa će čovjek svaki puta govoriti, zadovoljan, zadovoljan, ne treba više, zadovoljan. Pa će Allah reći, pripada ti toliko još 10 puta. I pripada ti što god, za čim god tvoja duša zaželi. Što god poželiš. I brojni drugi opisi dženneta. U njemu ima ono što oko nije nikada vidjelo na dunjaluku. Uho nikada nije čulo, niti je ikada ljudski razum o tome razmišljao. Međutim, ovakav džennet ne postiže se tek tako lahko. Već se postiže djelima. A djelima se postiže Allahova milost, a sa Allahovom milošću na kraju ulazimo u džennet. Sa Allahovom milošću ulazimo u džennet. Kome se Allah ne smiluje, nemamo ulaska u džennet. Međutim, sa djelima postižemo Allahovu milost. Zato trebamo se što je god moguće više upoznavati i ne samo upoznavati, već nastojati da je tih djela što više u našem životu. وَتِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. I taj džennet, nakon što Allah subhanahu wa ta'ala opisuje ga, da će ući u džennet oni koji su bili vjernici u njegove riječi i koji su bili muslimani.
Udhulu l'jannata antum wa azvađukum tuhbarun. Uđite u džennet vi i vaše porodice, vaše žene i radujte se u džennetu. Zatim Allah opisuje džennet, na kraju kaže to je taj džennet koji vam je dat u nasljeđe. Vi ste ga naslijedili zbog onoga što ste radili. Zbog onoga nešto ste priželjkivali, s čime ste se upoznali, za leđa poslije bacili, već zbog onoga što ste radili. Zato na svakom vjerniku i svakoj vjernici je da je što je god moguće više da se upoznaju sa tim djelima koja vode do ovakvog dženneta. Zato ćemo uz Allahu dozvolu nešto na ovom druženju progovoriti, spomenuti nekoliko razloga. A takvih razloga, puteva do ovog dženneta, ovakvih dženneta je mnogo. Ono što nam je najpreče, put kojim trebamo krenuti obavezno svi. Ne upoznamo li se s tim putem i ne budemo li krenuli tim putem, nećemo znati ni za druge puteve. Niti ćemo krenuti. Jer ono što čovjek ne poznaje, to i ne praktikuje, ne pridržava se toga. Glavni, dakle, put koji vodi do dženneta jeste znanje. Jeste znanje. Bez znanja ne možemo nikuda. Nigdje nismo dospjeli. I na dunjaluku vidite, dakle, koliko se vrednuje znanje. A pogotovo znanje kojim se traži ahiret. Ahireta ne može se doći do ahireta bez znanja. Poznat vam je dobro hadis u kojem kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam: men seleke tariqan jeltemisu fihi ilma sahalallahu lehu bihi tariqan ila l'dženne. Koji zabere put da na njemu traži znanje, Allah će mu na tom putu olakšati dolazak do dženneta. Allah će mu zbog tog puta olakšati dolazak do dženneta. Znanje, dakle, mora da bude kod nas. Međutim, kada se podučimo, onda tome moramo pristupiti. Moramo raditi po tome. Allah subhanahu wa ta'ala na početku svoje knjige, odmah u Kur'an i Kerimu, u suri Al-Fatiha, govori o dvijema skupinama. Jedna koja je imala znanje, nije radila po tom znanju. A druga skupina koja nije htjela znanje, radila po svojim prohtjevima, strastima i željama. Oba dvije te skupine osuđene su na propast. Na jedne od njih, na one koji su imali znanja, Allah se rasrdio. Jer su imali jasne dokaze pred sobom. Toliko im poslanika i vjerovjesnika dolazilo. Bili su najodabraniji narod u svoje vrijeme. A drugi nisu htjeli nikoga da slušaju. Već su od sebe izmišljali način obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala. I šaret nama da moramo tražiti znanje i raditi po tom znanju. Onaj koji bude imao znanje, ne bude radio, on se poistovjećuje sa prvima, magduba alihi, na koje se Allah subhanahu wa ta'ala rasrdio. A oni koji ne budu tražili znanje, već mislili da mogu od sebe spoznati Allaha i obožavati ga kako oni misle, takvi su zalutali sigurno. Takvi su zalutali sigurno. Zato, dakle, vjernik musliman mora da traži znanje. Brojni su kuranski ajeti i hadisi koji govore o vrijednostima znanja. Čitajte. Da se učeni posebno boje Allaha subhanahu wa ta'ala. Suri Fatir. Innama jahša Allahe mina ibadihi el ulema. Bez straha, opet od Allaha subhanahu wa ta'ala, nema nikakvog djela. Onaj koji ne strahuje od Allaha subhanahu wa ta'ala, zato će se sustegnuti od grijeha kada mu se ukaže prilika da ga čini. Zar će, ako ostavi neko dobro djelo, peći ga savjest? Sigurno neće. Zato oni koji najviše imaju znanja, oni se najviše i boje Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala i svoje mudrosti odlikuje nas jedne na drugima. A najveće odlikovanje jeste odlikovanje po imanu, a zatim među vjernicima po znanju. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri Al-Mujadila: يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. Allah će između svih vas uzdignuti one koji vjeruju, između svih ljudi uzdignuti one koji vjeruju. Kako je rekao na drugom mjestu u Kur'anu Kerimu: وَأَنْتُمُ لَأَعْلَوْنَ إِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ.
Vi ćete biti gornji, ali samo ako budete vjernici. Vjernici kako treba, ne na jeziku. Vi ćete biti gornji ako budete vjernici. Allah će između vas uzdići one koji imaju, koji su vjernici, a među njima one koji imaju znanje. One koji imaju znanje. I brojni drugi šerijetski tekstovi koji govore o vrijednostima znanja i o samom znanju. O tome ja ne bih da govorim. Htio bih da progovorim na ovom sada prvom predavanju o razlozima. Mi mnogo čitamo, mnogo slušamo, mnogim skupovima prisustvujemo. Međutim, rijetki su oni koji se okoriste od toga. Odnosno, rijetki su oni kod kojih u praksi vidimo ono o čemu se govorilo. Allah najbolje zna. Razlog toga jeste nepridržavanje za pravila, principe, adabe, prisustvovanja mjestima, skupovima gdje se govori o šerijetskom znanju. Svaka stvar, da bi bila primljena, da bi bila ukabuljena, da bi je Allah blagoslovio, dao bereket, dao hajra, beričeta u njoj, ima svoja pravila. Ima svoje adabe. Ko se bude pridržavao, i doće do cilja. Na dunjaluku, svaki posao, ako želite da privedete kraju, morate se držati ovoga, ovoga, ovoga. Onaj koji traži znanje mora, dakle, da poznaje adabe traženje znanja. Adabe prisustvovanja mjestima gdje se govori o znanju. Pa dakle, govorim nešto sada. O adabima prisustvovanja ovakvim skupovima. I uopće skupovima, međlisima gdje se govori o znanju. Zašto međlisima, skupovima? Zato što bismo mi trebali koristiti svaku mogućnost da na skupovima, na međlisima učimo znanje. Tražimo znanje iz vjere. Vjera se ne traži po internetu. Nije lahko da čovjek sam traži znanje. Da se čovjek sam upusti u knjige i da izučava znanje. Rekao je Imam Šafija rahimehullahu ta'ala, ko bude učio vjerske propise iz knjiga, taj će pogaziti vjeru. Ko se sam upusti u knjige i pokušavao da uči propise vjere sam on od sebe, taj će pogaziti vjeru. Vjera se uči na skupovima pred učenim ili učenim ljudima. Također je rečeno: min a'zamil belijeti tešihu sahifeti. Od najvećeg belaja jeste da čovjek uzme knjigu za šeha. Da uzme knjigu za šeha. Ja imam šeha, imam knjigu, otvorim i ja razumijevam kako ja. I ono što se dešava danas među nama jeste upravo zbog ovoga. Da su se mnogi upustili sami u izučavanje, traženje znanja o vjeri i donose sudove, donose propise onako kako oni zaključe. Vjera se uči pred učenim ljudima. Zato treba govoriti o adabima prisustvovanja skupovima gdje dolaze učeni ljudi, gdje se govori o vjeri. Također je rečeno: ko uđe u znanje sam, izaći će iz znanja sam. Ko uđe sam u znanje, sam da traži znanje, izaće sam, bez znanja. Neće steći znanje. Neće steći znanje. Od šerijatskih dokaza koji govore o vrijednosti skupova na kojima se govori o vjeri, mnogi su šerijatski tekstovi. Jedan poznat od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala kod imama Muslima i drugih, da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam: međtema qawmun fi bejtin min bujutilla jetuluna kitab Allah wa jetedarasunahu bejnahum illa nazalat alihimu sakina wa gašjethumu rahme wa haffethumu l-melaike wa zekarahumu Allahu fi men indah. U drugom rivajetu stoji: la yaq'udu qawman,
nikada neće, ili prije svega da prevedem, nikada se neće okupiti ljudi u nekoj od Allahovih kuća, učeći, izučavajući Allahovu knjigu među sobom, a da se neće spustiti milost, smiraj na njih, sekinet, da ih neće obaviti milost, da ih neće natkriliti meleki i najčasnije da ih Allah neće spomenuti kod sebe. Kad god se na ovakvim mjestima, u džamiji, na nekom drugom mjestu gdje se govori o Allahovoj vjeri, sakupe ljudi. Vidiš dakle da nema podizanja glasova, nema psovki, nema vrijeđanja, sakinet, smiraje među njima. Allah subhanahu wa ta'ala spušta svoju milost. Spušta meleke. Poznati su vam brojni drugi hadisi u kojima se spominje da postoji posebna skupina meleka koja obilazi mjesta gdje se govori o Allahovoj vjeri, gdje se spominje Allah. Pa kada nađu, onda dozivaju sve, dođite. I onda to mjesto natkrile sve do nebesa. I najveća počast, Allah te spomeni kod sebe. Po imenici. Svako od nas bi volio da se spomeni u nekim gradskim novinama. Da se o njemu lijepo priča. Većina nas, je li tako? Da ne bježimo od naše stvarnosti. Nismo mi toliko bogobojazni da nam je hvala i kuđenje na istom stepenu. To je bilo kod naših prethodnika. Znali su dobro da im hvala može samo slomiti kičmu, leđa, da ih može upropastiti. Ali mi kakvi smo danas, hvala, čovjek voli kad se pohvali. Zato trebamo voljeti da nas Allah subhanahu wa ta'ala pohvali i težiti tome. Jedan od načina jeste iskupljanje na ovakvim sličnim mjestima s ciljem podučavanja Allahove vjeri. U drugom rivajetu kod imama muslima dakle stoji općenito la yaqudu qawmun yadhkuruna Allaha azza wa jal. Nikada neće se sjesti ljudi, okupiti sjesti ljudi da spominju Allaha, da govore o Allahu, Allahove vjeri. A da neće se spustiti na njih sekinat, milost, obaviti ih, jeli, milost od Allaha subhanahu wa ta'ala i meleki i Allah ispomenuti kod sebe. Također od Enesa ibn Malika radijallahu ta'ala se prenosi da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam rekao ida marartum bi rijadil dženneti farta'u. Kada budete prolazili pored džennetskih bašći, sjedite i uživajte u njima. Pa su pitali, a koje su to džennetske bašće? Rekao je hilaku zikr. Mjesta gdje se spominje Allah, gdje se govori Allah. Jedna od džennetskih bašći jesu mjesta gdje se govori o Allahu i Allahovoj vjeri. Zato i zbog ovoga trebamo se okupljati. A ponajviše da bismo se podučili svojoj vjeri. Dakle, zašto je riječ o edebu, adabima, pravilima, propisima, prisustvovanja na mjestima, dakle, prisustvovanja gdje se govori Allahov vjeri, zato što se braćo bez edeba ne može, kao što rekao na početku, ništa postići. Ništa. Svaka stvar ima svoj edeb. I da bi se postigla, mora se pridržavati tog edeba. I konkretno, dakle, o znanju i njegovom edebu govorili su mnogi islamski učenjaci. Pa kaže Yusuf ibn al-Husayn, znanje se razumijeva samo sa edebom. Znanje se razumijeva samo sa edebom. Postići ćeš razumjeti znanje, imati pri sebi znanje samo ako budeš imao edeba. Zakarija Lamberi, rahimahullahu ta'ala, kaže znanje bez edeba je poput vatre bez drva. Ako je ima, a drva nema, brzo će se i ona ugasiti. Ako imaš znanje, nemaš edeba, brzo ćeš ostati bez znanja. A edeb, opet bez znanja, ne budeš se podučavao i odgajao, dalje tražio znanje poput duše bez tijela. Ako nema duše, nema ni tijela. Nema od njega koristi. Ako samo uljepšao si, misliš da si uljepšao odnos sa svakim oko sebe, a nisi poveo računa o onome što te približava Allahu, približio se ljudima, a u svome srcu prije svega napravio si nesklad. U tvome srcu ima mnogo šta što Allah subhanahu wa ta'ala ne voli, čime nije zadovoljan.
nestaće tog lijepog ponašanja prema ljudima i edeba. Ibnul Mubarak, rahimehullahu ta'ala, kaže: neće čovjek postići nimalo znanja sve dok svoje znanje ne uljepša edebom. Neće čovjek postići nimalo znanja sve dok svoje znanje ne uljepša edebom. Ibn Abbas radijallahu anhuma kaže: traži edeb, odgajaj se, podučavaj se adabima, jer se njime povećava razboritost. Edeb je dokaz ljudskosti. Odgoj je dokaz ljudskosti. Drug je u samoći i imetak u siromaštvu. Ako si odgojen, ako imaš znanja, makar bio i u teškoj financijskoj situaciji u siromaštvu, dakle, čovjek treba da traži znanje. Znanje je imetak, zasigurno. Makar čovjek i ne imao, bio u siromašnoj situaciji, ali ako ima, ako ima znanja, ako je odgojen, to je, dakle, neprocjenljivo blago. Pa, dakle, govorimo nešto o tim adabima dolaska na ovakva mjesta i prisustvovanja ovakvim mjestima. Govorimo i nadam se da ćemo se, ako Bog, da pridržavati. Ako nismo znali, za neke od ovih adaba da se pridržavamo. Dakle, prije svega način dolaska na ovakve skupove. Onaj koji traži znanje i koji dolazi na skup da traži znanje, da uči znanje. A rekli smo da na ovakvim mjestima bi trebalo tražiti znanje. Ne tamo negdje sam, iz knjige, na internetu i sl. Treba da vodi računa o svome izgledu, o svojoj odjeći, o svome izgledu, o svome mirisu, muškarac, kako dolikuje muškarcu, žena, kako dolikuje ženi. Također, treba da vodi računa o svojoj odjeći, da bude, dakle, pristojno obučen, ne tjesno, ne usko, ne kratko, ne sa slikama, pa da sa sobom povede i skupinu nevidljivu koja rastjeruje meleke i slično. Onaj koji traži znanje, njegovo ponašanje, njegov izgled mora da se razlikuje od onih koji ne traže znanje. Njegov dolazak na mjesta, skupove gdje se govori o Allahu i Allahovoj vjeri, mora da se razlikuje od načina odlaska onih koji odlaze na mjesta gdje se govori o šejtanu i gdje šejtan poziva. Na ovakva mjesta dolazi se sa smirajem, pognute glave, imaš brigu zbog koje si došao, ništa te drugo ne interesuje. Ako znanje koje tražimo na ovakvim mjestima neće ostaviti traga na nas i ovakva mjesta gdje se spušta Allahova milost, koja onda fajda, koja korist prisustvovanja ovakvim mjestima? Ako ćemo opet biti isti kao što su i drugi koji ne dolaze na ovakva mjesta, koja korist od našeg dolaska? Dakle, trebamo voditi računa kako dolazimo, u kakvom halu, u kakvom stanju dolazimo. Poznat vam je dobro hadis Džibrila. Hadis Omera radijallahu ta'ala, ali govori o Džibrilu, pa se često kaže hadis Džibrila. Kada je došao u liku neznanca, kaže Omer radijallahu ta'ala: bejnema nahnu džulusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ittale alejna rađulun, la ja'rifuhu minna ahad. Dok smo sjedili sa Allahovim poslanikom, alaihi sallam, izbio je, pojavio se čovjek. Nikoga od nas nije poznao. Bio je stranac. Na njemu se nisu vidjeli tragovi putovanja, a nikoga od nas nije poznao. Hoće da kaže, nije bio od stanovnika Medine, nikoga od nas nije znao. A morao je, ako nije bio stanovnik Medine, morao je doći iz daleka, ali na njemu se nisu vidjeli tragovi putovanja. Nije bio uprašen. Oko Medine pustinja, morao je doći preko pustinje, nije stanovnik Medine, stranac je, morala se njegova odjeća uprašiti. Međutim, kaže da je bio šedidu bejadi thijab, šedidu sevadi šar, bio je izrazito bijele odjeće, izrazito crne kose. Vodio, dakle, računa na kakav način će doći. Islamski učenjaci koji su komentarisali ovaj hadis izvukli brojne propise. Između ostalih, da čovjek kada dolazi na skup, jer je došao melek Džibril i pitao Allahovog poslanika alihi salatu wasalam o mnogim stvarima, najbitnijim stvarima za našu vjeru, o imanu, islamu, ihsanu, o predznacima sudnjeg dana. Pa kažu da treba čovjek da dođe lijepe odjeće, namirisan, počešljan i slično. Zatim,
dolazak na vrijeme. Naša bolna stvarnost. Dolazak na vrijeme. Naprotiv, trebalo bi dolaziti prije govornika. Brojni su hadisi u kojima se kaže, kažu ashabi koji prenose hadise, sjedili smo u mesdžidu kada nam je došao Allahov poslanik alejhiselam. Sjedili smo kada je izbio nam Allahov poslanika. Dakle, sjedili smo, iščekivali smo ga. Jedan od adaba jeste kada se dođe na drs, da se donese, pripremi, ako je već prethodio drs, predavanje, da se ponavlja. Iščekujući mudrisa, molilima, ko će doći držati predavanje, da se ponavlja ono o čemu je bilo riječi na prethodnom dersu. Allahov poslanik alihi salatu sam također je rekao: burike li ummeti fi bukuriha. Mome ummetu dat je bereket u njihovom ranjenju. Mome ummetu dat je bereket u njihovom ranjenju. U drugom rivajetu stoji da je tražio bereketa Allahov poslanik alihi salatu wasalam: Allahume barik li ummeti fi bukuriha. Allahu moj, daj bereketa mome ummetu, mome narodu u njihovom ranjenju. Malik ibn Enes, ima Malik u svojem uveti, bilježi da je upitao Nafiju, koji je bio sluga Abdullaha ibn Omera. A Nafija je upitao Abdullaha ibn Omera: na šta se misli ovdje na ranjenje? Allahu moj, podari mi, podari bereketa mome umetu u ranjenju. Pa je rekao Abdullah ibn Omer: u traženju znanja i prvom safu, u odlasku na mjesta gdje se govori o znanju i odlasku u džamiju kako bi se stalo prvi saf. Oni koji odlaze radi toga i rane, daj im bereketa. A kažu drugi islamski učenjaci i općenito. I općenito. U svakom ranjenju, ranom odlasku na svaki hajr posao, svako hajr djelo, očekivati je bereket. Dakle, brojna su predanja da treba doći poraniti. Ako se ne dođe ranije, a zna se često desiti da okasnimo, da okasnimo čak i počelo je predavanje, možemo li tek tako bahnuti na vrata? Svi smo bili školarci, svi smo se školovali. Kada bismo zakasnili, da li bismo, ohe, evo mene, i na klupu svoju sjeli? Ne, već bismo kucali, pitali možemo li ući i pojasnili svoj razlog kašnjenja. Zar nije naša preča, zar nije naša vjera preča da se tako postupa? Kada dolazimo na mjesta gdje se govori o vjeri od koje ovisi i naš dunjaluk i naš ahiret. Pa dakle, onaj koji okasni, toliko okasni da počne predavanje, trebao bi prvo da kuca. Zatim da traži da nazove selam, zatim da traži dozvolu da uđe. Prenose ashabi kako se kucalo na vrata Allahovog poslanika alihi salatu sam. Vrhovima prstio. Ne, vrhovima prstio, kucalo se. Vrhovima prstio. Onaj koji bahne u podersa prekida i predavača i one koji zapisuju prati. Koji gruha na vrata isto tako dekoncentriše. Od edeba dolaska na mjesta gdje se govori Allahove vjeri je da se blago pokuca. Neko sjedi pored vrata, otvorit će. Prenijeće na neko kuca. Zatim će mu se dozvoliti da uđe. Dakle, da pokuca. Zatim da nazove selam, mako on bio. I trebamo se podučavati ovim propisima. Safvan ibn Umeyje, jedan od mušrika Mekke, nakon što je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam ušao u Mekku, oslobodio je, nakon izvjesnog vremena Safvan ibn Umeyje prihvatio islam. Bio je jedan od mušričkih vođa, ali je prihvatio islam. Kolebao se nakon toga, poznatom slučaju, jeli, kada mu je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam ponudio dolinu. Nakon jedne od bitaka, došlo je ogromna ganima, ratni plijen Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam, i Allahov poslanik sallallahu alihi salam sve je to stavio u jednu dolinu. Dakle, i stoka, jeli, deve, ovce i ostalo, i ostali imetak. A Ebu Vahb
Safvan ibn Umeje volio imetak, strastveno. Pa ga postavio ispred sebe Allahov poslanik alihi salacom i prati ga. Kaže Ebu Vehbe, je li te divi imetak, šta kažeš, on sav zapjenio. Cijeli svoj život proveo u gomilanju imetka. Kaže, ja šta nek divi, koga ne bi zadivila, puna poljana. Kaže, Ebu Vehbe, dolina i sve što je u njoj je tvoje. A? Kaže, dolina i sve što je u njoj od imetka je tvoje. I kaže Ebu Vehb, ašhedu en la ilaha illallah, ašhedu en Muhammeda Rasulullah. Prije toga rekao je, daj mi 2 mjeseca da razmislim o svome primanju islama. Pa mu je poslanik alihi sallam dao 4. Međutim, dolazi ova bitka i ratni plijen i to sve njemu dolazi. Kaže, nema potrebe da čekam 4 mjeseca. Sada. E taj Safvan ibn Umeje, dakle, friško primio islam i dolazi jedne prilike Allahom poslaniku alihi sallam nosi mlijeko da se poslanik sallallahu alihi sallam napije. I ulazi. Ulazi na vrata, ne traži dozvolu, kaže, irđe. Faqul, assalamu alaikum, a adhul. Vrat se, nazovi selam i pitaj mogu li ući. Frišak čovjek u islamu ne zna propise, ali treba da se nauči. Vrati se, nazovi selam, pitaj mogu li ući. Ebu Hurere radijallahu talan kaže, ne dajte dozvolu ljudima da uđu. Kada pokucaju, ne dajte im dozvolu da uđu dok ne dođu s ključem, dok ne donesu ključ. Kažu, šta je ključ? Assalamu alaikum. A nazovu selam. Kada pokucaju, neka nazovu selam, zatim neka pitaju da uđu. Zatim im se i traži dozvola. Dakle, onaj koji zakasni treba na ovakav način da postupa. Postupali smo na ovakav način prema daleko manje bitnim stvarima. Držali smo se tog edeba. Reče je dakle da se kod ovakvih skupova gdje se govori o Allahu i Allahovoj vjeri pridržavamo takvih edeba. Zatim, od adaba o kojima moramo povesti računa jeste da učenijima i starijima dajemo prednost. Da učenijima i starijima dajemo prednost na mjestu oko onoga koji izlaže, koji govori predavanje. Bliže predavaču trebali bi biti stariji učeniji. Brojni su hadisi u kojima se spominje da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam davao prednost starijima. Brojni, kod Buharije, kod Muslima i kod drugih autora hadijske zbirki, kada bi mlađi postavljali pitanja, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam bi govorio kebir, kebir, daj stariji. Neka stari, zna se kome je prednost. Prvo se starijima daje prednost, a pogotovo, dakle, učenijim. Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma pripovijeda da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, el bereketu ma ekabirikum. Bereket je s vašim starijima. Bereket je s vašim starijima. Mi omladina nismo ni svjesni koliko čovjek se okorištava u društvu sa starijim ljudima. Zato nas nema s njima. Izbjegavamo ih. Izdižemo se iznad njih. Oholimo se. A toliko životnog iskustva od njih možemo steći. Toliko lijepom ponašanju s njima se možemo odgojiti. Jer starije osobe počesto znaju da zapitkuju, da traže mnogo šta. S njima moraš da budeš strpljiviji. S njima se odgajaš saboru samo tako. Lijepom odgoju. I mnogo čemu drugo. El bereketu ma kabirikom. Bereket je s vašim starijima. Od adaba o kojima moramo povesti računa prilikom prisustvovanja na mjestima gdje se govori o vjeri jeste i pristojno sjedenje na skupu. Pristojno sjedenje. Kako bismo trebali sjediti? Kako bismo trebali sjediti? Da se sjedi smireno, dostojanstveno. Kaže se mu terabban, po turski, jeli? Ili na koljenima.
jer se prenosi u brojnim rivajetima ovaj događaj, slučaj Džibrila kada je došao, da je sjedio na jedan ili drugi način. Na takav način je sjedio. Po turski ili na koljenima. Trebali bismo i mi sjediti. Nije u redu da se ispruže noge. Ni prema predavaču dok se vazi, dok se govori, niti inače. Prenosi se da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada bi kod Kabe obraćao se Kurejšijama, pozivao ih u vjeru, da su bili naslonjeni svojim leđima na Kabu i noge ispružili, pričali, govoriti kome hoćeš. Kada sjedimo, između ostalog, na takav način se poistovjećujemo s njima. Ko bi volio da se poistovjeti s njima? Sjedi se po turski ili na koljenima u mesdžidu. Nije u redu da se naslanja na bilo šta. Nije u redu. Jer time čovjek gubi zasigurno jeli koncentraciju. Ne bi se trebalo mnogo pomjerati na svome mjestu, što bi naš narod rekao vrtiti se. Ne okretati se, dakle, naigrati se. Mnogi od nas, ja se nadam i tražim opravdanje i ne prozivam nigdje nikoga, uzmu telefon i slušaju predavanje, hajde ja se nadam, pišu na telefon predavanje. Teško držati kalem, olovku, teška olovka, pa pišu na telefon. Ali mnogi znaju malo pratiti predavanje, malo na Facebooku tamo prelistavati, nove vijesti. Nije to u redu. To je dokaz koliko vrednujemo znanje i kako da se poslije okoristimo tog znanja. Kako da nam Allah dadne bereketa? Dolazimo ne da čujemo, već da poslušamo. Da to slušamo i da poslije radimo po tome. Neće nam Allah dat bereketa ako ne vrednujemo to znanje, zasigurno. Ne bismo, dakle, trebali na takav način postupati, jer možda, ako već mi, toliko nam nije bitno, takvim svojim postupcima dekoncentrišemo one oko sebe, koji su možda došli da zapišu, da nauče, da se podsjete, jel i slično. Trebalo bi se okrenuti prema onome koji drži vas, prema učenom. Ako se može približiti i gledati ga u lice, to bi bilo najbolje. Melek Džibril, kako se spominje u ovom hadisu, došao je toliko Allahom poslaniku, alihi salatu sam, da je prislonuo svoja koljena uz njegova koljena i gledao u njega. Prislonuo svoja koljena uz njegova koljena i gledao u njega. Stavio svoje ruke na svoja stegna i postavljao pitanje i slušao iz njegovih usta. Dočekivao odgovor. Tako bismo trebali mi. Ne bi trebalo negdje sjest, okrenuti se na drugu stranu, već u najmanju ruku prema predavaču. Ako ne možemo tako blizu da sjedemo, barem da se okrenemo prema njemu. Jer čovjek ne samo da od učenih ljudi uči znanje, već se podučava i edebu od njih. Okorištava se načinu govora, jeli, izlaganja i sl. Poznato vam je kod naših velikih učenjaka, poput imama Ahmeda i sličnih, kolike su bile halke. Nisu mogli svi da čuju. Nije prije bilo razglasa. Nisu mogli svi da čuju. Pa se kaže, na halki imama Ahmeda bilo je oko 5000 ljudi. Samo oni oko njega mogli su da ga čuju. A ostali su gledali u imama Ahmeda i podučavali se njegovom debu. Kako odgovara, kako pita učenike, kako se ponaša sa svojim učenicima i slično. Trebalo bi, dakle, slušati što je god moguće više i nastojati zabilježiti što je god moguće više. Suzbiti svoje zijevanje, svoje kašljanje. Dakle, govorim o ovim adabima i vi ste sad na udaru. Vas vidim. Mogu misliti kako je stanje kod žena. Ali, ko bude želio hajr, idoćemo hajr. Svako se bori za svoje dobro. Pa ako žele da se okoriste, mi mislimo da je sve do intelekta, intelektualnosti i slično, da čovjek može da postigne. Ne. Dakle, u našoj vjeri Allah subhanahu wa ta'ala daje. Možeš ti raditi koliko god hoćeš, ali ako ti Allah ne da,
A Allah daje i bereke dolazi od Allaha subhanahu wa ta'ala ako budemo postupali onako kako Allah dželle ve ala traži od nas. Onaj koji okasni, pa pokuca, nazove selam, pa mu se dozvoli da uđe, sjesće, dakle, na mjesto gdje ima mjesto. Neće nikoga razdvajati, neće prelaziti preko nekoga, gurati da bi se on probio i slično. Zakasnio si, sjedi tamo gdje je slobodno mjesto. I kada ulazimo, mnogi od nas naglasno zivaju selam. Ulazi se, kada se uđe, dozvoli se, ulazi se, nazivaš selam onome koji je do tebe najbliži. On će ti odgovoriti, a ne naglas da prekineš sve, da dekoncentrišeš sve. Mi počesto znamo i kad uđemo u mešćid, ljudi klanjaju na filu. Ljudi uče Kur'an, ljudi zauzeti zikrom i assalamu alaikum. Ako vidiš nekoga da ne uči Kur'an, vidiš nekoga da ne klanja, njemu nazovi selam. Ili nazovi tihim glasom, pa onaj koji nije zabavljen ibadetom, slobodan je, on će ti odgovoriti na selam. Nije u redu da dižeš svoj glas. I također nisam napomenuo, a to je greška kod nas. Mnogih. Kada dolazimo u skup, pa ima braće i hoćemo sa svima da se poselamimo, kako se selamimo? S desne strane. Jeste, ali s čije desne strane? Ako ima učenih ljudi, ako ima starijih ljudi, prvo se oni selame, pa od njihove desne strane. Predno se daje starijima učenima. Prvo se oni poselame, pa s njihove desne strane se ide. Ne s moje desne strane kom je, pa ja idem redom selame. Ne, već dakle treba dati prednost učenim ljudima, starijim ljudima. Dakle, nećemo nikoga podizati, već tamo gdje ima slobodnog mjesta, tamo ćemo sjesti. Jer je došlo u hadisu Abdullaha ibn Omera radijallahu anhuma da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam zabranio da se neko diže da bi se sjelo na njegovo mjesto. A došlo je, kako bilježi Imam Taberani i drugi, ukoliko ti neko napravi mjesta pa te pozove, ne bi trebao to odbiti. To je počast koja ti je ukazana. Oni ti napravili mjesto, sjedi. To je počast koja ti je ukazana. Zatim, trebalo bi se zahvaliti ako nam neko napravi mjesto, pozove nas da mu se zahvalimo jer nam je učinio dobro, pogotovo ako je to bliže mjesto, da bolje možemo čuti, da bolje možemo vidjeti, zahvalimo se. Recimo mu jazakallahu khaira, jer je došlo u hadisu kada ti neko učini dobro, ti mu uzvrati na to dobro, ako ne možeš onda reci jazakallahu khaira. Allah te nagradio najboljim. Ne bi trebalo govoriti za vrijeme predavanja. Onaj koji govori jeste predavač. Mi ne bismo trebali govoriti. Prenosi se u hadisu Ebu Sa'ida al-Hudrija radijallahu ta'ala, sjedili smo u mesdžidu kada nam je došao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, ponašali smo se kao da su nam ptice na glavama. Bili smo mirni i slušali. Nismo se vrtili, niti smo dizali glas, niti. Ponašali smo se kada nam se obraćao kao da su nam ptice na glavama. Bili smo mirni. Zato dakle ne bi trebalo razgovarati. Ako nešto pišemo, nismo stigli zapisati, kada završi predavanje pitaj. Nemoj onog do sebe prekidati. Šta reče ono malo prije? Kako bi? Ko bilježi onaj hadis? I slično. Ako nisi zapisao, stani poslije kada završi predavanje pitaj. Nemoj i sebe i druge ometati od daljeg nastavka praćenja predavanja. Analogno ovome trebalo bi pogasiti telefone na predavanjima. Jel? Ne bismo trebali. Dakle, ako dolazimo na skup, trebali bismo obavijestiti svoje ukućane, ako već oni nisu došli s nama, otkad dokad je predavanje. Nemoj da me zoveš u to vrijeme. Nemoj da tražiš od mene. Kada je Allahov poslanik alihi salatu sam zabranio da se traži izgubljena stvar u džami. I to šta? Deva. A deva je kod Arapa bila nešto posebno. A, da ti neko Mercedesa odvuče. Posluži se malo. I ti je li ga neko vidio, sočio, ima li kakvog habera? To nije bitno. I te kako? Ali je to zabranjeno tražiti u mešidu. Pa da te neko zivka i proziva i zovete zbog nečega, zasigurno dakle da je to preče da se ne čini. Zato dakle trebalo bi pogasiti.
Od adaba u kojima moramo povesti računa jeste uvažavanje učenih ljudi. Dakle, edeb također prema njima da imamo. Jer je došlo u hadisu kod imama Ahmeda i drugih da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, nije od nas onaj koji nije milostiv prema našim mlađima i koji ne poštuje naše starije i koji ne zna pravo naših učenih. Nije od nas. Kaže se u knjigama Kajda pogotovo da jedan od znakova velikog grijeha jeste i kada Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže lejse minna, nije od nas. Pa dakle, od velikih grijeha je da nismo milostivi prema i svojoj i tuđoj djeci. Od velikih grijeha je da ne uvažavamo, ne poštujemo starije. Od velikih grijeha je da se ne ponašamo s edebom prema učenim ljudima. Zato imamo ovakav opšti haos danas među nama muslimanima. Kada ne samo najobičnijeg muslimana da je postala čast i krv daleko od bilo koje svetosti, već učenih ljudi. Govor o učenim ljudima nam je najslađi. Čak i o njegovom privatnom životu. Ljudi te ožene, razvedu, ne znam ti šta više učine s tobom. Šta im treba? Kamo sreće je da malo više čitamo o našim prethodnicima, o našem selefu. Kako li su oni samo popunjavali vrijeme? Koliko su se oni bojali? Ibnu Daqiq Elid, čuli ste za njega. Rahimehullahu ta'ala. Ima prelijepi komentar na Umdetul Ahkam. Hadisko djelo. Kaže, već 40 godina nisam progovorio ni jednu riječ i nisam učinio ni jedno djelo, a da nisam pripremio Allahu odgovor za to. Nisam ništa rekao, a da sutra ako me Allah upita, robe, zbog čega si to rekao, rekao sam zbog toga, gospoda. Zašto si to uradio? Uradio sam zbog toga. Imam Al-Idžli, rahimahullahu ta'ala, kaže, nikada ništa u srdžbi nisam rekao, zašto bi se posle kajao. U srdžbi, kada počesto čovjek izgubi razum, ne vlada sobom. Ali su oni vladali sobom, nisu govorili ono za što bi se posle kajali. Mi, u blagostanju, noga preko noge, u sfinđan kafe, govorimo mnogo šta za što se posle kajamo i tekako. Zašto se posle kajamo? Zato dakle treba da poštujemo naše učene. Kako poštivati naše učene? Da ih volimo. Da prijateljujemo s njima. Jer su to posebni ljudi. Nasljednici vjerovjesnika. Zar nije rečeno innal ulama waratsatul anbiya? Doista su učeni nasljednici vjerovjesnika. Zar nije rekao Allah dželle vala u suri Ali Imran, šehidallahu ennehu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm. Allah svjedoči da nema istinskog Boga, dostojnog obožavanja osim njega, i svjedoče meleki i svjedoče učeni. Kažu komentatori Kur'ana da je bilo boljih ljudi od učenih ljudi, Allah bi spomenuo. U čemu? U najvećoj stvari. Najveću stvar svjedoče Allah, meleki i učeni ljudi. Pa trebamo ih voljeti. Trebamo biti svjesni hajera kojeg se možemo podučavati i naučiti od njih. Kao što kaže Ibn Abdel Berr, rahimahullahu ta'ala, učen čovjek među nama, među običnim ljudima je poput rodne palme. Stalno spadaju plodovi snijega na nas. Stalno nas okorištavaju. Dakle, trebamo ih voljeti. Trebamo prijateljevati s njima. Ali opet, to treba da ima svoju granicu. Ima ljudi koji toliko vole učene ljude da prelaze granice, da ih izdižu, da zbog njih uspostavljaju s drugima prijateljstvo i neprijateljstvo. Da nikoga više ne voli, samo njih. Ima i drugih učenih ljudi. I druge učene ljude treba poštivati i uvažavati. Jeste taj možda pred kojim sjediš, s kojim se najčešće družiš, ko te najviše Allahovom dozvolom okorištava, njega najviše voliš. Ali to ne znači da ne trebaš nikoga drugog da voliš od vjernika. Trebaš.
trebamo ih poštivati i uvažavati, trebamo se čuvati strogo njihova omalovažavanja, ponižavanja, nipodaštavanja. Trebamo se strogo čuvati optuživanja učenih za grešku. Čuj, molim te, ja da tražim nekom učenom grešku, to znači da sam ne učeni od njega. Ja mu našao grešku. Pa kaže ovaj, davno sam ja završio s njim, kafir. Šej Husemin, šej Bin Baz, šej ovaj, ja sam davno završio s njim. Tu je pogriješio, selam. Učen čovjek. Kaže, ja znam šta ću uzeti od Safeta, šta ću uzeti od ovoga, šta ću uzeti od ovoga. On je potrefio u toj stvari, ovaj potrefio u toj, ja selam. Vidiš ti, najvičeniji čovjek. Da onda tebe slušamo, dođi, ti nam govori iz Akajda, iz Hadisa, iz Sire, iz Fika. Ti pobro sve najbolje. Trebamo se dakle čuvati optuživanja učenih za greške. Jer počesto mi postavljamo pitanja na koja treba dati fetvu. Na ovakvim skupovima i sličnim skupovima počesto dolaze pitanja na koja treba dati fetvu. Ne dakle samo odgovor spomenuti iz knjige, već fetvu. Jedno je dakle spomenuti propis, a drugo je izdati fetvu. Fetvu ne može prije svega svako dati. I fetva se može razlikovati od propisa. Fetva može da, dakle, odgovor taj. Ta fetva može da ovisi o stanju osobe, o mjestu iz kojeg dolazi, o okolini u kojoj se nalazi. To sve može da utiče na fetvu. Ibn Qayyim rahimehullahu ta'ala ima opasan govor onima koji samo otvore knjigu i kaže tako je propis. Ne pitaju ni odakle čovjek dolazi, ni kakva mu je sredina, u kakvom se halu nalazi. Zar nisu Allahom poslaniku alihi salatu sam dolazili ashabi trojica, četverica i postavljaju ista pitanja, dobivaju svi isti, svi dobivaju različit odgovor. I jedan, i drugi, i treći. Poznavajući njihovu stvarnost, u kakvom se halu nalaze, poslanik sallallahu alaihi sallam tako im je odgovarao. Pa nekada čovjek izda fetvu, dakle, taj koji je sposoban, koji se upusti u izdavanje fetvi, izda fetvu, mi mislimo pogriješio. Čovjek vodi računa o ovim stvarima. Mi tamo otvorimo, pa vidi, u knjizi ovako stoji, a on nam rekao tako. Čovjek izdaje fetvu, koja dakle može da se razlikuje od vremena do vremena, od osobe do osobe. Jer zato nemojmo žurti da ih optužujemo za greške. Ako se i utvrdi da su pogriješili, pa dobro, ljudi su kao i svi mi. Kullu bani adam khata'a wa khayru khata'ina tawwabun. Zar nije rečeno u hadisu? Svi ljudi, Ademovi sinovi su grešnici, a najbolji od onih koji griješe su oni koji se kaju. Pa ukoliko pogriješe, tražimo im opravdanje. To nam je obaveza tražiti običnom muslimanu, od kojeg se možda nešto posebno i ne okorištavamo. A pogotovo od onoga od kojeg se okorištavamo, trebamo tražiti od njega, za njega trebamo tražiti, za njegove greške, opravdanja. Kažu naši prethodnici, traži bratu opravdanje, pa ukoliko mu i ne nađeš, reci, sigurno ima, ali ja ne mogu da dođem do toga. Ne mogu ja da otkrijem. Sigurno ima. Nije mogao čovjek tek tako da kaže da to i to uradi. Sigurno ima opravdanje za to što je rekao ili uradio. Dakle, sve u svemu trebamo imati na umu vrijednost takvih ljudi. Koliko su nam oni dragocjeni, koliko nam koriste, koliko nas okorištavaju. Pa ukoliko i pogriješe, svo ono dobro koje smo do sad stekli od njih, vagati to dobro sa tom greškom. Od adaba u kojima moramo povesti računa jeste bolna naša stvarnost. Pisanje, izlaganje. Pisanje za učenim ljudima. Allah subhanahu wa ta'ala zar nije spomenuo kalem u svojoj knjizi na nekoliko mjesta? Naprotiv, čak se zaklinje kalemom, što ukazuje na važnost kalema. Allahov poslanik alihi salatu sam tražio je od svojih ashaba koji su znali pisati da pišu objavu, da pišu hadise, da pišu njegove vazove, njegove hutbe. Tako su došli do nas hadisi. Dolazi
ashab koji je najviše prenio hadisa od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, Abdullah ibn Amr ibn al-As. Prenio je najviše hadisa zato što je pisao. Ebu Hurere radijallahu ta'ala najviše je prenio hadisa pamćenjem. 5374 hadisa, pamtio. Ali kaže, kamo sreće da sam ja pisao. Abdullah je pisao pa je prenio od mene više hadisa. Zapisao više hadisa. Dolazi Abdullah ibn Amr ibn As pa kaže, Allahov poslaniče, kažu mi da ne pišem svašta od tebe. Jer i ti si kao i svaki čovjek, naljuti se, rasrdiš se. Pa nemoj pisati, kažu za poslanikom kada je srdit. Pa kaže, tako mi onoga učio je ruci moja duša, piši. Doista iz ovih usta ne izlazi osim hak. Piši. Tražio je da piše. Pa na oprosnom hađu dolazi Ebu Šah, nakon što čuje hutbu na oprosnom hađu, kaže, Allahov poslaniče, ja to ne mogu zapamtiti, daj da mi neko zapiše. Pa kaže, zapišite mu. Tako bismo trebali mi da pišemo što je god moguće više za onim ko nam dakle drži predavanja. Neki od adaba prilikom pisanja, dakle nastojati zapisati što je god moguće više. Ili barem ono što je najbitnije. Nastojati da zapišemo što je god moguće više predavanje ili barem ono što je najbitnije. Pisati jasnim, razgovjetnim rukopisom. Kako bi ono što se zaboravi s predavanja mogli pročitati. Ima ljudi koji ne mogu pročitati svoj rukopis. Šta ti vrijedi od tvog pisanja? Ono što smo čuli, vremenom ćemo zaboraviti zasigurno, ali ako smo pisali tečno, razgovjetno, moćemo se podsjetiti u najmanju ruku. Ako nismo, šta nam vrijedi takvo pisanje? Ako snimamo, nećemo to nikada poslušati, niti barom nekoga drugog okoristiti, njemu proslijediti, šta nam vrijedi od takvog snimanja? Dokaz samo protiv nas. Ono što se zapiše, obavezno trebalo bi provjeriti pred predavačem. Ne bi trebalo nakon nekih njegovih riječi u zagradi. Aha, še je mislio ovo i ovo. Ovo se ti upuštati u komentar. Pitaj, ako ti nešto nije bilo jasno, živ bio, šta si mislio sa ovom riječju? Šta si namjeravao? Nemoj dakle ti od sebe dodavati. Pa će se poslije to pripisati njemu. On je rekao, o čovjek, čisto toga. I dakle, ono što se zapiše, to treba čuvati, poštivati. Na posebnom mjestu držati. Na koji način završiti svoj skup da bi Allah subhanahu wa ta'ala eventualno one pogreške, grijehe, one adabe koje se nismo pridržavali tih adaba, da bi nam to Allah subhanahu wa ta'ala oprostio. Učenjem dove. Kako je došlo u hadisu? Neće se čovjek nalaziti na nekom skupu i činiti grijehe, griješiti na tom skupu, pa da kaže, koja dova? Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Neće čovjek reći ovu dovu, a da mu Allah subhanahu wa ta'ala neće oprostiti pogreške koje je učinio na tom skupu. Dakle, trebali bismo nastojati što je god moguće više pridržavati se ovih adaba. Doći na lijep način, voditi računa o svojoj odjeći. Kako muškarac, tako žena. Kako muškarac, tako žena. Žena koja dolazi i traži znanje iz Allahove vjere, to znanje treba da ostavi uticaja na nju. Ne može žena dolaziti svakako utegnuta, tjesno, svakakvih boja, ni pokrivena kako treba, nije, je li slično. To znanje treba da ostavi uticaja na nju. Koja korist, fajda, ako neće se okoristiti od toga? Zbog čega dolazi? Jel, voti računa da se dođe na vrijeme. Ako se zakasni, tražiti dozvolu. Mogu li ući? Biti miran na predavanju. Gledati što je god moguće više da se zapiše. Poštivati onoga ko nam izlaže to predavanje. Vrednovati, cijeniti. I ako smo nešto i pogriješili tokom, jel, prisustvovanja, na ovakav način se iskupiti nakon završetka skupa. S ovim bi, dakle, ove adabe priveo kraju. Ako neko ima nešto da pita, bujrum, pa ćemo, ako Bog da, ne znam, nije mi ništa javljeno, malo predahnuti, zatim nastaviti dalje sa sljedećim predavanjem. Dakle, jedan od puteva
do dženeta je zasigurno traženje šerijetskog znanja. Trebalo bi tražiti na ovakvim mjestima i sličnim mjestima gdje se govori o Allahovoj vjeri na spomenuti način. Subhanakallahu hamdika ashhadu an la ilaha illa anta. Ko hoće može malo da predahne, odmori. Ako imate šta da pitate, govori. Neka pitanja su došla od sestara, pa... Vi nemate ništa da pitate. Došlo je ovako pitanje. Ženi koja gasuli, da li je dozvoljeno da ogasuli ženu koja je šija, šitkinja, rumunka, ne znam zašto spominje, ili čak ako nije klanjala? Da li je dozvoljeno onoj koja gasuli da kupa, dakle, druge ogasuli, pa makar ona bila šitkinja, rumunka ili čak ako nije klanjala? Što? Svi Rumuni nismo muslimani. Dakle, propis se vraća. Je li musliman, nije musliman? Dakle, propis kupanja muslimana i nemuslimana. Po pitanju muslimana, dakle, poznato je obaveza. Kao što je obaveza, je li da mu se klanja dženaza, obaveza je da se kupa, da se umota u ćefine, izuzet, dakle, šehida, jer on se niti kupa, niti umota u ćefine, niti mu se klanja dženaza. Svima drugima koji umru, a nisu, dakle, poginuli u borbi direktno, makar umrli od onih bolesti za koje im se kod Allaha subhanahu wa ta'ala obećava stepen šehida, svi su oni. I gasule, umotavajuće fine, klanju im se dženaze. Dakle, vjernici, na takav način se postupa s njima. S nevjernicima, većina islamskih učenjaka je stava, dakle, da se takva osoba ne kupa. Da se takva osoba ne kupa. Malikije, Hanbelije i ostali učenjaci mimo Šafija stava su, dakle, da se takva osoba ne kupa. Šafije su, imam Šafija i njegovi učenici kasnije su rekli, nema smetnje. Može se, dakle, i nevjernik u osnovi koji je nevjernik može se okupati. Pa čak, dakle, i onaj koji otpadne od islama. Oni su bili takvog stava. Međutim, većina islamskih učenjaka je stava da se takva osoba ne kupa. Kaže šejh Muhammed ibn Salih al-Usaymin, vraćajući se na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, jer kada govori o munaficima, o nevjernicima, da Allahov poslanik alihi salatu wasalam ne klanja im dženazu, da ne stoji na njihovom kaburu, da ne dovi za njih. وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ أَبَدًا وَلَا تَقُمَ عَلَىٰ قَبْرِهِ. Nemoj dakle da klanjati nikome više od njih. Ovaj ajet govori o munaficima. Kada je Allahov poslanik alihi salatu sam klanjao Abdullahu ibn Ubeju ibn Selulu, je li tako? Kada mu je klanjao dženazu, pa nakon toga došao je ovaj kuranski ajet. Pa kaže, ukoliko je zabranjeno klanjati nevjerniku dženazu, a umrla osoba najviše koristi ima od dženaze, je li tako? Dženaza se klanja osobi kako bi se, dženaza je dova, kako bi se dovilo, tražilo od Allaha subhanahu wa ta'ala oprosta milosti za tu osobu. Pa ukoliko je to zabranjeno nevjerniku, dakle ono od čega bi on imao najviše koristi, onda sve drugo od čega ima manje koristi, preče je da bude zabranjeno. Preče je da bude zabranjeno. Dakle, onda i kupanje i umotavanje u ćefine, dakle, zabranjeno je muslimano. Zabranjeno je muslimano. Dakle, ja neću da ulazim. Šija, rumunka i ostalo, šta to znači? Ta koja gasoli kupa, ona treba da zna jesu muslimani, nisu muslimani. Postoje malo kod braće alergija, jel čim se kaže šija, odmah misle nevjernici. Ima šija koji su vjernici, ima šija koji su nevjernici. Vraća se dakle na riječi, na djela, na ubjeđenja, kakva imaju pri sebi. Čovjek može izaći iz vjere sa ubjeđenjem, sa riječima, sa djelima. Ima šija, ima učenjaka veliki koji su bili šije,
od kojih mi uzimamo stavove pojedine. Dakle, bili su ta najblaža struja šija, Zejdije, čuli ste, Imam Šaukani je bio. Imam Šaukani, koji ima jedan od prelijepih komentara na Allahovu knjigu, Fethul Kadir, Nailul Autar, jednu skoro od najboljih hadijskih knjiga, komentara na hadijsku knjigu, Al-Muntaka. Dakle, ima. Međutim, dakle, šta je tada u njihovo vrijeme, ko su bile šije, šta je to značilo, to je drugo, dakle. Zato se vraća šta čovjek govori, kakva ubjeđenja nosi, šta, kakva djela radi. Na to se vraća. Nije dozvoljeno nikoga generalizovati. Ako govori riječi nevjerstva, ako, dakle, govori sa znanjem, sa ubjeđenjem, je li nije prisiljen na to ili čini djela, dakle, ne mora znaći, ako se kaže šija, da je nevjernik. I ako se kaže da je rumunka. E sad ovdje pitanje jedno, ja ću pročitati, ali ne bih volio da se upuštam. Bilo je govora kako vaktije koje koristimo nisu ispravne. Pogotovo vrijeme sabaha. To je potvrdilo nekoliko daija, među kojima magistar Ljakić i šejh doktor Kuduzović. Ljakić je na jednom dersu rekao da je najbolje vaktiju preračunavati na stranici, je li ova Islamic Finder, to je ova Sjeverna Amerika, tako? Po toj vaktiji ja se orijentišem. Međutim, jacija je tu 15 do 20 minuta poslije nego u džamiji. Tako da moj muž ne može klanjati u džematu ako bi pratio tu vaktiju. Što se ona brine za njega, ja se. On se ne brine, on ne pita. Isto primijetimo da daje prate vaktiju džemata u koji dođu. Džemata u koji dođu. Šta je ispravno uraditi? Pratiti tu ili arapsku vaktiju? To što su šejhovi Ljakić i Kuduzović, magistar i doktor Kuduzović, to su oni rekli i mogli su da kažu samo za Bosnu. Nisu oni mogli da kažu za vas. Jer su izlazili i pratili namaska vremena u Bosni. I na osnovu tog svog praćenja oni su uporedili sa postojećim vaktijama i vidjeli koja je otprilike najbliža. To ne znači dakle da se može prenijeti na vaše stanje. Trebalo bi ovdje da neko izađe i prati kao što su i oni pratili. Da izađe i da prati kao što su oni pratili. I ne znači dakle oni ako su izašli, ne znam, u ljeto, da dakle te promjene, to odstupanje ili, ili ti termini namanski vaktovi da su tokom cijele godine isti. Odstupanje. Dakle, trebalo bi pratiti više puta u godini, u različitim ili godišnjim dobima. I to bi dakle trebalo učiniti ovdje. To bi trebalo učiniti ovdje. Jel? Na takav način utvrditi. A sada, da li se može postupiti po spomenutoj vaktiji, ja se ne bi upuštao u to. Crna kana je zabranjena, ali da li se može pomiješati malo crnije sa crvenom da bi se dobila tamnija boja? Može i treba. Safet Kuduzović, šejh Safet Kuduzović doktor, pričao je na jednom dersu o odjeći i ukrasima za muškarce, pa je spomenuo crvenu boju. Između ostalog spomenuo je hadis da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam zabranio 7 stvari, jel, naredio 7 i zabranio 7. Jedna od tih je i crveni jastuci. Sad me interesuje, znate li vi da li u tu zabranu ulazi sve što je crveno, znači prekrivač, deka, posteljina, tepih, namještaj i slično. Ćeri draga, trebala si da pojasniš ovo crveni jastuci. Mislim u hadisu tamo da stoji da to nisu baš bilo koji crveni jastuci. Prije svega da se misli od svile i onda oni koji su crveni, i da se to misli dakle na u tadašnje vrijeme ono što se stavljalo na konje, sedla i što se stavljalo na deve. A osim toga, dakle, svi hadisi koji govore o crvenoj boji, odjeći crvene boje, jel, kao odjeći muškaraca, o njima ima govora, ima spora.
dočim vjerodostojni hadisi kod Buhari i kod Muslima, u njima se spominje da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam oblačio crveni ogrtač i nikada niko nije ljepše viđen i viđen, dakle, u ljepšem odijelu od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam kada bi oblačio jeli, crvenu odjeću. Tako, dakle, da nema smetnje, dakle, da se koristi prekrivač deka, posteljina i ostalo crveno. Pogotovo ako će žena ležati i hodati tim tepijom. To je to, dakle, to je došlo 4 pitanja od sestara. Malo nešto. Zagrijavanje.